Skupština opštine Čelinac razrešila je dužnosti sekretara Skupštine Zvijezdanu Đurić i imenovala za novog Gorana Đurića, pravnika iz Banja Luke. Pored smjene sekretara promijenjeni su i članovi skupštinskih odbora i komisija, a razrešen je privremeni nadzorni odbor u javnom preduzeću Gradsko grijanje Čelinac. Opozicija imala primjedbe na sve ove smjene pozivajući se na nepoštivanje procedura. Sve odluke, sva rješenja, svi prijedlozi inicijative se lome preko koljena, nisu adekvatno pripremljene shodno važećim propisima i to svakako ne ide u prilog nikomu. Predsjednik Skupštine opštine Čelinac Ilija Vujičić je naveo da se moraju mijenjati kadrovi zbog određenih opstrukcija. Dosadašnji sekretar, član Saveza nezavisnih socijaldemokrata u samom vrhu te partije, što je i sama priznala da ona ne može da funkcioniše u ovim uslovima i mi smo definitivno morali to da uradimo. Tačno je da sam ja predsjedniku rekla da će meni biti olakšanje da ja prestanem obavljati ovu dužnost, jer je to bilo nemoguće od kad je formirana ova skupštinska većina. Ali ne zato što ja to nisam htjela, već zato što ste vi ušli u taj odnos sa predubjeđenjem da ja neću da sarađujem s vama i da ja neću da radim svoj posao profesionalno. Po pitanju smjena, bivši predsjednik Skupštine opštine Vidosav Kičić potvrdio je da je podnio tužbu protiv Skupštine za njegov, kako navodi, nezakonit opoziv. Pored smjena raspravljalo se i o reprogramu dugova javnog preduzeća Čistoća i Zelenilo, za što je trebalo pod hipoteku staviti određeno zemljište opštine, ali ta odluka nije dobila potrebnu većinu. Dosadašnja garnitura je u maju mjesecu zaprimila taj predlog za hipoteku i za spašavanje preduzeća, a sve do današnjeg dana to nije bilo došlo na dnevni red. Ili namjerno ili ciljano su to uradili da bi nas doveli u poziciju da moramo ogromnu imovinu staviti za hipoteku. Novoformirana skupštinska većina nije htjela da podrži odluku koja bi omogućila normalan rad i funkcionisanje komunalnog preduzeća, upravo iz razloga što se na čelu tog preduzeća nalazi menadžment koji nije iz njihove političke opcije i na taj način koče rad preduzeća. Načelnik opštine Čelinac Momčilo Zeljković je na samoj sjednici imao prijedlog da ga Skupština ovlasti da uštedom na nekim budžetskim stavkama pomognu Branešcima sa 20.000 maraka za izgradnju vodovoda, sa čim se većina i složila, a predsjednik Skupštine je najavio da će se ovom razmatrati kada na dnevnom redu bude rebalans budžeta. Ja sam predlagao jedan zaključak da se načelnik ovlasti da obezbedi sredstva, odnosno da uradi relokacije sa neke drugih stavki za obezbeđenje sredstava za nabavku kabla za vodovod u Branešcima, s obzirom da su sami ljudi skupili nekih 30.000 maraka, i da uđemo u proceduru javne nabavke kako bismo za te ljude riješili gorući problem, znači vodosnabdijevanje. Međutim, to nije prihvaćeno. 32. redovna sjednica imala je obima dnevni red, a zbog nedostatka kvoruma ista je na polovini i prekinuta i njen nastavak je zakazan za sutra.